Vidović. Evo prilike za Vidosavljevića. Namešta se, gađa i pogađa. 1-1 je. 80. minut. Radnički iz Kragujevca, pa mogu reći i zasluženo, publikom protiv ekipe koja se nalazi na sredini tabele. Nisu gotovo želili da ugroze gol. Kazna stiže u 80. minutu. Odmeren udarac Vidosavljevića. Njegov peti gol u sezoni.